da kažem, u svakoj normalnoj državi ove nelogičnosti u medicinskoj dokumentaciji, razlike u telesnoj masi, dužini, obimu glave, obimu grudnog koša, bi bile dovoljne da se utvrdi status tog djeteta, da je nestalo. Ali pošto ovo nenormalna država... Kod nas nije dovoljan ni DNK nalaz. Da majka se ni u jednom od 9 markera ne pogađa sa tim. Što znači i Biološki fakultet je u svom zaključku i mišljenju istakao. Majka se isključuje kao biološki roditelj osobe čiji su tragovi uzeti na analizu. Dobro, sad to možemo da povežemo sa onim zakonom, recimo o otmici, na primjer? O otmici ne. Ovo je krivično djelo po nama, iz člana 389 krivičnog zakonika. Dobro, imajući u vidu da tvrdite da je dete nestalo zbog toga. Zbog toga pominjem ovaj drugi zakon. Ovdje se radi o otmici maloljetnog lica radi usvojenja. Ovdje to je sad predmet novog krivičnog postupka. To sam upravo htjela da osvite. Vi nastavite dalje, tako? Po privatnoj tužbi. Kako? Mi smo predali, mi smo preformulisali krivičnu prijavu koja se vodila, što sam ranije pomenuo, protiv matičara. I taj se predmet vodi u osnovnom tužilaštvu. Mi smo preformulisali krivičnu prijavu i time obuhvatili sve doktore iz Narodnog fronta, Neonatologije Beograd, na kraju dana i matičare, kao dio organizovane kriminalne grupe. I predmet uputili Višem tužilaštvu u Beogradu. Više tužilaštvo u Beogradu je predmet vratilo na osnovno tužilaštvo sa obrazloženjem da nema elemenata da je dijete usvojeno. Ko će da istražuje da li je dijete usvojeno, da li ja kao advokat i porodica ili tužilaštvo koje ima sva ovlašćenja. Dakle, ovo djelo, otmica maloljetnog lica radi usvojenja, isključivo je nadležan viši sud. Pošto imamo isključivu nadležnost po zakonu, imamo element grupe, 30 i više ljudi, i element organizovanja. Tako da ovo potpada pod više tužilaštvo, odnosno tužilaštvo za organizovani kriminal. Pošto je tokom jula mjeseca 23. godine više tužilaštvo vratilo predmet na osnovni sud sa ovakvim, dozvolit ćete mi da kažem, glupavim obrazloženjem, mi smo podnijeli novu krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal. Taj predmet je od 4.12. u tužilaštvu i od tada ništa nije rađeno. I mi smo tu odredili, to jest stavili predlog, da se svim licima odredi pritvor, jer postoji mogućnost bekstva, uništavanja dokumentacije, uticaja na svedoke. Samim tim i ne znamo identitete nekih lica, a to su lica koja su bile u transportnom timu iz Narodnog fronta do neonatologije. Znači tu imamo vozača, babicu i eventualno ginekologa, akušera. Ali opet tu ima 30 i više lica. Dobro, ja sam pozvala gledalce da postavljaju pitanja, eventualno komentarišu slučaj. Evo već su stigli neki komentari na Facebook nalogu Dušica Dejić i Jeftić kaže da li je neko vodio istragu o tome.